Mnoge činjenice govore da je Rusija stekla neprocenljivo ratno iskustvo u Siriji. Ratno iskustvo jeste važno, međutim važniji je način kako se ono koristi u praksi. Hajde da ovo pitanje razmotrimo na primjeru ruskih jurišnih helikoptera koji su se dobro pomučili na sirijskom pesku. Savremeni ratni uslovi i operacija u Siriji omogućili su da dva stara oponenta, jurišni helikopteri K-52 Aligator i Mi-28 Noćni čuvar, budu znatno poboljšani. Bez obzira što je proizvođač imao dobru reklamu, ipak treba reći da su testiranja noćnog lovca u Siriji mogla da loše prođu. Otkriveni su problemi u funkcionisanju navigacije i nišanskog sistema tokom noći i promenljive oblačnosti. Međutim, dobijene informacije omogućile su da se napravi nova modifikacija helikoptera Mi-28NM, koji je nedavno bio prikazan na forumu Armija 2020. To je u znatnoj meri potpuno nova letelica. Na njoj su promenjeni elementi pogonske konstrukcije, a u poređenju sa svojim prethodnikom za četvrtinu je otpornija prilikom gađanja projektilima kalibra do 20 mm. Uporedu sa ovim, helikopter je dobio ozbiljno redizajnirani nišansko-navigacioni sistem, praktično novi komplet za noćno izviđanje, instrumente za radioelektronsku borbu i izviđanje, sistem za ometanje samonavođenih glava mobilnih raketnih sistema i izuzetno efikasni osmatračko-akvizicijski radar. Na kraju smo zaista dobili univerzalnu jurišnu letelicu, usavršenu zahvaljujući sirijskom iskustvu, pogodnu za sve vremenske uslove. Uzgred ovakvo iskustvo omogućilo je da instrumenti i konstrukcija ruskih helikoptera budu obnovljeni na svim helikopterima, od jurišnih do transportno-borbenih. Zato helikopter Mi-8 AMT-ŠA Terminator, koji i nije toliko nov, s razlogom već zovu transportno-jurišni. On ima 6 tačaka za kačenje tereta uz mogućnost da ponese 6 vođenih protivtenkovskih raketa Ataka i 4 rakete Igla klase vazduh-vazduh. Pored toga, može da prevozi specijalne jedinice i da im bude vatrena podrška iz vazduha. Za to vreme Terminatorov rođak Mi-171Š Štorm povećao je visinu i brzinu i dobio nove motore, sistem odbrane President S, modernizovano naoružanje, ali i novi nišansko-navigacioni sistem sa efektom staklene kabine. Međutim, pojavile su se i univerzalne novine. Holding helikopteri Rusije predstavio je brze propelere za nove jurišne helikoptere. To na prvi pogled izgleda kao sitnica, ali je krajnje korisna stvar. Bez dodatnih izmena na konstrukciji letelice, oni omogućuju da se poveća maksimalna brzina sa 300 na 400 km/h, kao i da se za 11% u radiodijapazonu snizi uočljivost helikoptera, i to samo zahvaljujući prelasku sa čelika na kompozitne materijale. Na primjeru jurišnih helikoptera jasno se vidi koliko je ratno iskustvo u Siriji pomoglo poboljšanju ruske tehnike i ojačalo odbrambene sposobnosti naše zemlje.